Mali je danas za televiziju Prva izjavio da svi koji su zainteresovani moraju da se ponovo prijave, navodeći da prijave idu iz početka i da traju 45 sekundi da se sve to unese. Počinjemo ovu godinu sa novim paketom pomoći i sa jednom dozom optimizma, rekao je Mali i dodao da je neophodno da svi koji žele da konkurišu imaju ličnu kartu. Ministar financija najavio je da će predlog zakona o isplati 100 evra mladima danas biti pred vladom, a već sutra pred poslanicima u Skupštini Srbije. Dodao je da će zakon stupiti na snagu 12. ili 13. januara i da se taj datum uzima kao presek za one koji mogu da se prijave, odnosno prijava će biti moguća za one koji su do sada napunili 16 godina ili za svakoga ko nakon tog datuma u ovoj godini puni 30. Prema rečima Siniše Malog, pomoć za oko 120.000 zdravstvenih radnika u iznosu od po 10.000 dinara biće uplaćena 14. januara, dok će 10. februara po 20.000 dinara dobiti 1,7 miliona penzionera u Srbiji.